Na sceni pozorišta za decu tokom festivala po tri predstave dnevno izvodit će ansambli iz Italije, Bugarske, Crne Gore, Rumunije, Slovenije, Hrvatske, Kine, kao i tri domaća pozorišta. Zlatnu iskru zatvorit će predstava Kragujevačkog pozorišta za decu Labudovo jezero. Prema rečima direktora festivala Zorana Đorića, ideja da se u Kragujevcu okupe stvaraoci koji će u lutkarskoj formi izraziti bogatstvo scenskog stvaralaštva namenjenog deci pokazala se uspešnom. Na 15. lutkarskom festivalu vidjet će se i razvijene forme ovog žanra, odnosno igra senki na sceni koja se koristi u zameni standardnih lutki. Prepoznatljive kod dece unose svežinu u predstave, navodi Đorić. Tendencija da se što manje teksta izgovori na sceni, a više animacija, muzika i ta likovnost koja je normalno primjerana deci i deca to dobro prihvataju, posebno kad se radi sa jezičkih drugih područja. Onda je važno da ta lutka kaže tu priču, a da ove deca razumeju. Znači, da je animira glumac tako da ona ispriča priču bez teksta. Normalno, postoje replike određene, ali vrlo malo. Jedinstven festival u Srbiji, ali i Evropi, do sada je ugostio preko 170 pozorišta sa više od 2300 članova u ansamblima. Najveća podrška zdušno je stizala od mališana zbog kojih se organizuje Zlatna iskra, pa je tako do sada preko 70.000 dece gledalo predstave na proteklih 14 festivala.